Veto Kluba delegata bošnjačkog naroda na izborni zakon Republike Srpske i zakon o referendumu i građanskoj inicijativi nije prihvaćen. O njemu će se izjašnjavati zajednička komisija Narodne skupštine Srpske i Vijeća naroda, a nakon toga i Ustavni sud Republike Srpske. Uložen je vitalni interes, znači, na kompletan tekst zakona i o referendumu i građanskoj inicijativi, kao i na tekst zakona izbornog zakona. Znači, nije postignut dogovor. Vitalni nacionalni interes, znači, i dalje je na snazi, jer dvotrećinska većina od 8 delegata, 5 delegata u Vijeću naroda iz reda kluba bošnjačkog naroda je pokrenuo pitanje i donio odluku o pokretanju vitalnog nacionalnog interesa. Što je dalji korak? Znači, upućuje se Narodnoj skupštini, imenovani su članovi zajedničke komisije i zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine će pokušati usaglasiti da li može usaglasiti ili ne, i zadnja instanca je Ustavni sud Republike Srpske. U klubu Bošnjaka kažu da su očekivali ovakav ishod. Dakle, dosadašnje iskustvo je bilo da je Ustavni sud uglavnom odbijao naš veto i ja vjerujem da će, može se desiti presedan, dakle ne znamo šta će se desiti, ali sudeći prema dosadašnjoj praksi, Ustavni sud je odbijao naš veto. Ova dva zakona Narodna skupština Republike Srpske usvojila je na posebnoj sjednici krajem aprila.